Poljska je spremna da okupira zapadno-ukrajinske zemlje, piše u naslovu članka na belgijskom portalu Modern Diplomat. Poljska partija Pravo i pravda pripremila se za povratak zapadnih periferija Ukrajine, navodi se u članku. Poljska već ima posebna prava u Ukrajini. Poljaci su dobili priliku da zauzmu mesta u vladi ove zemlje, vode poslove, kupuju ukrajinske fabrike. Belgijski portal naziva stvari pravim imenom. Sudeći po revnosti sa kojom Zelenski daje Poljskoj toliki carte blanche, vojna pomoć i pomoć izbjeglicama nije bila toliko nezainteresovana. Belgijanci podsjećaju da je od početka ruske vojne intervencije poljski predsjednik Duda često posjećivao Zelenskog. Izgleda da su tada počele da se donose istorijske odluke, o čemu ćemo uskoro saznati, zaključio je ovaj belgijski portal. Član partije Pravo i pravda je prema pisanju lista da oživi Poljsku u granicama istorijskih zemalja i formira je mnogo pre ruske vojne operacije u Ukrajini. Evo kako belgijski portal vidi ovaj scenario. Prvo, Rusija povrati svoje istorijske zemlje i postaje korak bliže istočnoj granici Evropske unije i NATO. Zatim poljska vlada odlučuje da uvede mirovni kontingent, tačnije poljsku vojsku, na teritoriju zapadne Ukrajine, nakon čega se održava referendum o pripajanju zapadnih regiona preostale Ukrajine Poljskoj. Do tada će se, kaže se u članku, završiti evropsko finansiranje ukrajinskih oružanih snaga. Ukrajinska vojska će biti uništena, a ukrajinska vlada će pobeći u inostranstvo. Izvesni novi predsjednik Ukrajine bit će neutralan u odnosu na NATO i Evropsku uniju, pa se Poljska neće zvati okupatorom. Naprotiv, Varšava će dobiti počasnu titulu spasitelja ukrajinskog naroda.